Poštovani gledaoci, pratite vesti 025 Info televizije za četvrtak 15. mart. Moje ime je Marko Lončar, a u nastavku sledi pregled najvažnijih vesti. Počele prijave za prodavce povodom preduskršnjeg vašara u Apatinu. Za samo dva dana saobraćajna policija napisala 3800 kazni zbog nekorišćenja sigurnosnih pojaseva. Dodeljene diplome nagrađenima iz osnovne škole Žarko Zrenjanin na opštinskom takmičenju Čitalići 2018. U petak u Apatinskom bioskopu dva nova filma. Iz sporta izdvajamo. Rukometni klub Apatin sutra u sportskoj hali vrši upis dece u besplatnu školu rukometa. Sutra nas očekuje kišovito vreme. Jutarnja temperatura 8, maksimalna dnevna 15 stepeni. Dunav u porastu. Počele su prijave za prodavce povodom preduskršnjeg vašara u Apatinu. Udruženje ljubitelja prirode Franz Špajzer i Udruženje Nemaca Adam Berenc uz podršku turističke organizacije opštine Apatin u subotu 24. marta organizuju preduskršnji vašar u Apatinu. Svi zainteresovani prodavci rukotvorina i proizvoda starih zanata za učešće na vašaru mogu se prijaviti do srede 21. marta u turističkoj organizaciji opštine Apatin u ulici Pete Fišandora 2A u periodu ranih dana od 7 do 15 sati ili kod Udruženja ljubitelja prirode Franz Špajzer na broj telefona 060 1860 750. Iz organizacije poručuju da je na vašaru zabranjena prodaja kuvanih jaja. Događaj će se održati u pešačkom delu ulice Srpskih vladara, a samo u slučaju lošeg vremena manifestacija će se prebaciti u prostorije udruženja u ulici Žarka Zrenjanina 14 kod dve crkve. Za samo dva dana saobraćajna policija napisala je 3800 kazni zbog nekorišćenja sigurnosnih pojaseva tokom vožnje. Kako navodi N1 Info portal, od početka nedelje saobraćajna policija širom Srbije pojačano kontroliše vozače u okviru akcije TISPOL koja se sprovodi u gotovo celoj Evropi. Policajci će do kraja nedelje najviše proveravati da li vozači i putnici koriste sigurnosne pojaseve i koliko vozača koristi mobilne telefone. Svaki četvrti vozač u Srbiji ne vezuje pojas, a tek svaki deseti putnik na zadnjem sedištu ga vezuje. Zato saobraćajnu policiju ne iznenađuje da su u posljednja dva dana napisali 3800 kazni zbog nekorišćenja sigurnosnih pojaseva. I saobraćajne policije ističu da njihove analize pokazuju da 60% što vozača što putnika koji su izgubili život tokom prošle godine u saobraćaju nije koristilo sigurnosni pojas. Kazna za nevezivanje pojaseva je 5000 dinara, dok će promjenom zakona uskoro ta cifra biti povećana na 10.000 dinara. Kažnjavaju se i oni koji telefoniraju ili kucaju poruke tokom vožnje. Za prva dva dana akcije više od 700 vozača je sankcionisano zbog ovog prekršaja. U toku prošle godine 36.000 vozača je kažnjeno. Promjenom zakona i ta kazna će biti duplirana sa 5 na 10.000 dinara. Od 1. jula roditelji će dobiti povraćaj PDV-a na bebi opremu. U Saveznoj vladi je ocenjen pozitivnim zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom, koji će doneti novinu da će se povraćaj PDV-a na bebi opremu od 1. jula vraćati svim porodicama, čime će i roditeljski dodatak biti uvećan. Kako je rečeno, tako će se olakšati roditeljima koji više neće morati da skupljaju račune i ukinuti trošak resursa poreske uprave na obračun tih računa. Sada će se roditeljski dodatak dobijati odmah u porodilištu, što je ostvareno u okviru prve faze projekta Bebo dobrodošla na svet. Pre nego što beba dođe kući, roditelji će dobiti izvod iz matične knjige, prebivalište i karticu osiguranja. U to je sada uključen i roditeljski dodatak, tako da roditelji više neće morati da obilaze šaltere. Od 1. septembra taj sistem će biti usvojen u celoj zemlji. U biblioteci osnovne škole Žarko Zrenjanin u Apatinu dodeljene su diplome i knjige najuspešnijim učenicima i njihovim mentorima u dosadašnjem takmičenju Čitalići 2018. Sve prisutne je pozdravila Nada Zdravković, direktor škole, a potom podelila diplome i knjige nagrađenim učenicima, dok je Bojana Beslać u ime Narodne biblioteke Miodrag Borisavljević njihovim mentorima uručila knjigu Miodraga Borisavljevića Sabrana dela. U cilju promovisanja knjige i čitanja, osnovna škola Žarko Zrenjanin uključila se u međuškolski obrazovno-vaspitni projekat Čitalići 2018. Projekat je usmeren na razvijanje i negovanje veština čitanja i razumevanje pročitanog, kao i pismeno izražavanje. U okviru projekta planirana su i takmičenja, kao što su školsko, opštinsko, okružno i republičko. Osnovna škola Žarko Zrenjanin organizovala je školsko takmičenje Čitalići klikeraši 2018
na kojem je učestvovalo oko 200 učenika od 1. do 8. razreda. Na opštinski nivo plasiralo se 137 učenika. Opštinsko takmičenje je organizovano u saradnji sa Narodnom bibliotekom Miodrag Borisavljević, a na okružno takmičenje koje će se održati 24. marta u Somboru plasiralo se 36 učenika. Opštinski kulturni centar je za sve ljubitelje filmova spremio pravu poslasticu. Naime, u petak 16. marta bit će prikazana dva nova ostvarenja. Ovaj put u filmovima će uživati ljubitelji drame i horora. Projekcija filma Ubistvo Svetog Jelena zakazana je za 18 sati. Ovo je priča o pokušaju tinejdžera da briljantnog hirurga uvede u svoju disfunkcionalnu porodicu. Uloge tumače Nicole Kidman, Colin Farrell, Alicia Silverstone i Bill Camp. Film Berlinski sindrom bit će prikazan također 16. marta u terminu od 20 sati i 30 minuta. Priča govori o romanci koja dovodi do obsesivnih odnosa kada se australijska fotoreporterka budi jedno jutro u stanu u Berlinu i nije u mogućnosti da ode. Cena ulaznice za svaku projekciju iznosi 200 dinara. Apatinski rukomet je decenijama poznat kao rasadnik vrsnih rukometaša. Dolaskom trenera Saše Babića pojačan je rad sa mlađim generacijama, a mladih je sve više na rukometnom terenu. U petak od 18 sati rukometni klub Apatin će u sportskoj hali vršiti upis novih članova, a važno je reći da su treninzi besplatni. Pa jeste, ovo je lepo se radi i deca su zadovoljna i osjetili su to i roditelji da postoji kontinuitet rada i kvalitetnog rada. Dobili smo na kvalitetu rada sa trenerom Sašom Babićem koji je preuzeo to u grupu najmlađih. On to stvarno odlično radi i roditelji su prezadovoljni i jedni drugi vuku na rukomet. I prošli put sam isto rekao, rukomet je postao sve popularniji i popularniji. Em zbog toga što je potpuno besplatno doći trenirati. Klinci dobiju majicu, dobiju poklončić od kluba, misli se na njih, pazi se. Jednostavno kao jedna celina, kao jedna porodica, mislimo na njih i zbog toga sve više i više dece dolazi. I eto, ovom prilikom bih pozvao, opet pravimo prijem novih članova, 2009. i mlađe, u petak u 18 časova u osnovnoj školi, hali Žarko Zrenjanin, tako da svi oni koji osjećaju, nečekali su se, neka dođu, neka vide, neka procene da li je to za njihovo dete ili samo to dete da vide da li je za rukomet ili ne. Slična akcija je pokrenuta i u fudbalskom klubu Mladost. Po rečima trenera Zorana Stamenića i fudbalski tereni kraj Dunava su sve puniji apatinskim mališanima. Kadeti su već krenuli, međutim sad je bila mala pauza zbog ovih vremenskih nepogoda što su bile, što je sneg zasmetao ne samo njima nego i nama, seniorima i svim drugim ekipama ovde. Međutim, počeli su vani malo posle nas i sad su opet nastali klinci, pioniri. Mislim da su još uvijek u hali, da treba sad da krenu i opet i oni da se priključe radu na travnatom terenu našem. I tu imaju i mlađi Petlić koji će vjerovatno još jedan period malo provesti u hali i da izađu oni na terenista. To znači da je Mlada sad organizovanije, zato sam namjerno ih pitao za mlađe kategorije. Organizaciono, vi ste sad postavili neke temelje za dalji rad. Jesmo i to me jako raduje što je to tako ispalo. Ne ispalo, nego ljudi koji se zalagali ceo ovaj period zajedno sa mnom i ja s njima u tom nekom, u posljednjih nekih godinu i po dana, to je sad stalo na neke zdrave temelje, zdrave osnove i gradimo sad polako, stepenik po stepenik, da to ide sve bolje. Klinaca je sve više na stadionu, rad je sve kvalitetnije, sve ide u pravom smjeru. Sutra nas po rečima prognostičara očekuje kišovito vreme. Jutarnja temperatura 8, maksimalna dnevna 15 stepeni Celzijusovih. Vodosled Dunava kod Apatina je u porastu 14 cm više nego juče i iznosi 264 cm. Temperatura vode je 6 stepeni.
Pre nego što se odjavimo, još jedanput pogledajte vesti koje su obeležile dan iza nas. Počele prijave za prodavce povodom preduskršnjeg vašara u Apatinu. Za samo dva dana saobraćajna policija napisala 3800 kazni zbog nekorišćenja sigurnosnih pojaseva. Dodeljene diplome nagrađenima iz osnovne škole Žarko Zrenjanin na opštinskom takmičenju Čitalići 2018. U petak u Apatinskom bioskopu dva nova filma. Iz sporta izdvajamo. Rukometni klub Apatin sutra u sportskoj hali vrši upis dece u besplatnu školu rukometa. Sutra nas očekuje kišovito vreme. Jutarnja temperatura 8, maksimalna dnevna 15 stepeni. Dunav u porastu. To je bilo sve za ovo izdanje vesti. Za više informacija posetite naš sajt 025info.rs i ne menjajte kanal jer ste na pravom mestu. Prijatno!